Ovo je regionalni program Radija Slobodna Evropa, video izdanje kroz koje će vas provesti Miloš Teodorović i... I Sabina Čabaravdić. Tu smo jer nam je danas 20 godina. Upravo je toliko godina prošlo od trenutka kada je emitovan prvi signal Radija Slobodna Evropa na teritoriji Balkana. Danas ćemo govoriti o našem programu, predstavit ćemo vam naše servise na prostoru država bivše Jugoslavije, predstaviti naše internet izdanje. Također, neke javne ličnosti će nam čestitati rođendan, a među njima, zašto ne reći već sada na početku, bit će tu i Mirjana Karanović, Stjepan Mesić i drugi. No najpre porazgovaramo o tome kako je sve počelo, a reći ću vam, Sabina je prava sagovornica za tu temu. Da, Miloš, bio je ponedjeljak, nije bio petak kao što je danas. Dakle, 31. januar 1994. godine iz jedne male zgrade u Englische Gartenu u Minhenu, koja je tu stajala već 40-ak godina, oglasio se ovaj naš program nakon što je 40 godina emitovao za neke zemlje i za željezne zavise. Bio je dakle 31. januar 1994. godine, a zvučalo je ovako. Tačno je 18 sati. Ovdje radio Slobodna Evropa, program na južnoslavenskim jezicima. Posljednji dan januara 1994. godine prvo emitovanje programa na južnoslavenskim jezicima. Između dvije runde mirovnih pregovora rat u Bosni... Sabina, ovaj snimak koji smo čuli, radio snimak pre 20 godina, ako je suditi sa tehničke strane, zvuči kao da je danas snimljen. Mogli bismo ga ponovo zavrtati, što smo i činili ove dane za rođendan. Ali da li su i ti dani od pre 20 godina tebi tako sveži u sećanju kao što je ovaj snimak? Pa jesu, s tim što sam danas mnogo mirnija nego što sam bila onog 31. januara. Taj dan ja pamtim po jednoj užasnoj nervozi i neodgovorenom pitanju. Kome se zapravo obraćam? Moramo imati na umu da je to vrijeme kada je cijela Bosna, dobar dio Hrvatske, u ratu. Nema telefona, ljudi nemaju struje, nema, mediji se bave sami sobom. O internetu da ne govorimo. I u takvoj situaciji, dakle, mi počinjemo emitovati program, a ni ne znamo da li nas neko sluša. Ljudi su zabavljeni sobom. Sumnjam da je ikome padalo na pamet da na kratkim valovima traži neki radio Slobodna Evropa za koji ni ne zna da postoji. Svako od nas sedmoro, koliko nas je tada bilo u Minhenu, u redakciji na početku, ušao je u tu priču s nekom svojom emocijom. Možda bi zato bilo najbolje da o tome kako je počelo govori Nenad Pejić, urednik, čovjek koji je imao viziju prije svih ostalih, dakle prije 20 godina, da je neophodan, potreban regionalni program. Čujemo Nenada. Sve u stvari prije 20 godina počelo iz mog uvjerenja da mediji dijele odgovornost za rat. I sada ako su mediji dijeli odgovornost za rat, kako onda mogu da podijele odgovornost za mir? Ako su dijeli odgovornost za rat time što su širili mržnju, netoleranciju, onda bi znači, ako žele da dijele odgovornost za mir, trebali da postupaju obrnuto. Dakle, da saopštavaju činjenice i da šire toleranciju. Odatle je sve počelo. Ja sam organizirao tu konferenciju u Düsseldorfu na tu temu, pozvao sam novinare iz bivše Jugoslavije, svi su govorili isto. Pretpostavljam da je to impresioniralo ljude sa zapada i 6 mjeseci nakon toga sam dobio poziv da osnujem redakciju Radija Slobodne Evrope sa konceptom koji je bio potpuno suprotan konceptu kojim su išle druge međunarodne radiostanice, što ja znam, BBC je doduše ostao samo na jednom prostoru, ali Glas Amerike i Radio France International su se potpuno podijelili po nacionalnim redakcijama. Koncept se pokazao uspješan. U tokom ovih godina ova redakcija jedna od redakcija sa najvećim kredibilitetom na prostoru bivše Jugoslavije. Ali moram reći da taj koncept je, mnogi kažu hrabar, ali lako je bilo biti hrabar u Minhenu ili u Pragu. Mislim da glavnu zaslugu za uspjeh tog koncepta snose dopisnici. Oni u Hrvatskoj koji su bili proglašeni jugonostalgičarima, iz Sarajeva koji su izvještavali o ratu, iz Srbije koji su izvještavali pod pritiskom Miloševića, sa Kosova koji su također izvještavali o ratu, Crne Gore, Makedonije. Mislim da oni dijele najveći dio zasluga. Kada sam pozvao kolegicu Ine Šašku iz Zagreba, ona mi je rekla da bude dio projekta, ona mi je rekla ti si lud, ali pristajem. Moram da kažem da to ti si lud, ali pristajem je važilo prije 20 godina, ali bojim se da važi i danas.
jer mediji na prostor bivše Jugoslavije danas nisu ni izdaleka onakvi kakvi smo se svi nadali da će biti. I dalje rade isti posao, i dalje šire netoleranciju, i dalje šire mržnju, i dalje su jako neprofesionalni. Redakcija se u međuvremenu razvila, počela je sa jednim satom programa dnevno, narasla je na redakciju sa internetom, sa mobilnom tehnologijom, sa Facebookom i tako dalje. Dakle, jedan normalan razvoj kao i svaka druga redakcija radiostanice koja se danas zove Radio Slobodna Europa. Bio je to prvi urednik našeg servisa, Nenad Pejić. I bila je to negdje suština čitave te avanture koje je Radio Slobodna Evropa počeo na Balkanu u pokušaju da u jednom izuzetno nesrećnom vremenu svim stranama ponudi istu informaciju. Naši reporteri su se trudili koliko je to bilo moguće u tim uslovima da ta informacija bude bliska onome što bismo odredili kao istina. Dakle, kao istina onome što se događalo na terenu. Počeli smo s regionalnim programom, on traje i danas. Od 1995. godine počinjemo razvijati nacionalne programe. U jednom trenutku imali smo 9,5 sati programa, a pravilo ga je 250 novinara. Naravno da su najveći teret podnijeli novinari na terenu. Upravo njima posvetit ćemo naredne minute. Predstavit ćemo naše redakcije na prostoru država bivše Jugoslavije. Najprije idemo u Skoplje, a završit ćemo sa Sarajevom. Dobar den. Makedonija i Grcija deneska postigna dogovor za dolgogodišnjot spor za imeto. Novoto ime je Republika Makedonija. Тоа почитувани значи пријам на Македонија во НАТО веднаш, а во Европската унија до крајот на годинава. Вие ги слушавте Science Fiction вестите на Радио Слободна Европа, програма на македонски јазик од иднината. Нажалост, спор око имена са грчком не е решена, Македонија и дали не е членица НАТО и Европске унија. Иначе, програм на македонском јазику е почео 1.9.2001 године. Прво емисију су водили Љупчо Накев и Гоце Атанасов и то само 3 дана након што смо стигли у Праг, каде е седиште Радија Слободна Европа. Прва екипа Скопског дописништва, у то време су били Благоја Димишковски, Мухамед Зекири и Тамара Чаусидис. Мислим да смо у комбинацији са искуством из македонског радија и стандарда Радија Слободна Европе створили један солидан радиопрограм и добар вебсайт и да смо успели у нашој намери да свих ових година будемо измеѓу топ 10 и топ 5 у вези слушаности, гледаности и посеченост нашег вебсайта. До сада смо емитували преко 300 телевизијских интервјуа у срадњи са Македонским институтом за медије, а главна национална мрежа Канал 77 е наш радиопартнер у Македонији. Мислим да е највеќи успех Радија Слободна Европа на македонском јазику то што смо створили кадрове. Рецимо, под капом Благоје Кузмановског, шефа дописништва у Скоплју, створено е више генерација новинара, неки од них су сада главни одговорни уредници других медија у Македонији, други су водечи новинари. Иако е медијска сцена у Македонији доста лоша, ја мислим да е екипа која сада у Скопском дописништво, а то су поред Благоје Кузмановског и колеге Мирјана Спасовска, Слађана Васовић Божиновска, Срђан Стојаншов, Зорана Гаджовска, Марија Митевска, Александар Пешев, Дејан Балаловски и доајени Љупчо Јолевски и Горица Попова да имају будучност, затоа што Радио Слободна Европа е име кое наставља и даље. Përshëndetje, unë jam Arvana Vidishiqi, shefe e programit për Kosovën në Radios Evropa e Lirë. Radio Evropa e Lirë, programi në gjuhën Shqipe, u hapë më 8 mars të vitit 1999, vetëm 2 javë para se të niste fushata ajrore e NATO-s, kundër saqeve ushtarake dhe policore të Serbisë. Ishte një periudhë e rëndë për cilin do qytetarë të Kosovës, e natyrisht ishte e vështirë edhe për gazetarët në raportimet e të cileve përshkrueshin tmerret e një lufte të përgjakshme. Një nga raportet e para të transmetuara në programin e Radios Evropa e Lirë ishte përmbledhja një raporti të përgatitur nga ekipi jetuesve ndërkombëtar mbi vrasjen e 45 civileve shqiptar nga forcat serbe të sigurimit në Reçak të Shtimes. Atë botë, programi në gjuhën shqipe kishte vetëm një program prej 30 minutash me 2 korrespondent në Prishtinë. Shumë shpejt kjo hapësirë programore zgjerohet dhe sot Radio Evropa e Lirë ka 4 emisione në ditë.
Програми на Джон Шипе сот ндртоген га ние екип нјерзиш да паркуштуар нумрите циљаве ари на Нјезет, на Приштин, Шкоп, Тиран, Бруксел, дhe natyrisht në selin qendrore të Radios Evropa e Lirë në Pragë. Teknologjia dhe ndikimi i saj në media ka bërë që edhe Radio Evropa e Lirë të zhvilloj konceptin multimedial, duke krijuar një web faqe e cila sot është mjaft e popularizuar dhe e cila mundëson një bashkëpunim të ngushtë me mediat vendore. Puna çdo ditë në zyrat e Radios Evropa e Lirë nis duke pasur në qendër si personazhin kryesor qytetarin e Kosovës. Kështu do të jetë edhe më të ardhmen. U Beogradskom birovu najmlađi novinar ima 27, najstariji 65 godina. Pošto je autor ovog teksta najstariji, valjda tako treba da bude, počet ćemo od druge branke koja je uradio Slobodna Evropa od osnivanja, dakle punih 20 godina. Ona će nimalo nežno ispresišavati sagovornika i na perfektnom engleskom, na korektnom nemačkom i češkom, usuđuje se da to napravi i na ruskom. Ljudmila će se uvek držati načela tri put meri jednom seci, nećete joj lako pronaći neku nepreciznost. Miloš, koga nam je Prag trenutno oteo, a mi ga i dalje smatramo svojim, pedantan je lovac na gafove, briljantan reporter, pasionirani čitač. Iva, koja nas je za jubilej naslikala da budemo lepi i mladi, beleži svojom kamerom i priču beogradskih čistača cipela i agresivnog desničara na mitingu sa kokardama i albanskog borca za ljudska prava na jugu Srbije i one druge Srbe sa severa Kosova koje nemate prilike inače da čujete od preglasnih partijaca sa barikada. Zoran će u po noći prekinuti kafansko druženje da bi intervjuisao divca, ali će uspjeti da pobedi sebe jutarnjeg spavalicu ako treba zabeležiti Đilasove izvršioce radove u pod navodnicima humanom preseljenju Roma iz nehigijenskih naselja. Pedantni Ognjen je lepo vaspitan momak, što je retko u ovdašnjem novinarstvu. Milan, najmlađi član redakcije po stažu, a naš mladi Dušan, najbolji poznavalac alternativne scene Beograda. Žarka u svom ćošku opismenjuje radijske priloge za web stranicu, a kad to ne radi, srešćete je na zagrebačkom Subverzivu, u Dubrovniku u odbrani Srđa i na svim underground mestima na kojima se skuplja neki novi mladi svet koji uz njeno diskretno provodadžisanje stiže i u naš program. Ivan, Andreja i Nenad zaduženi su da ono što kažemo stigne razumljivo do vas, a naša Tijana, koja brine da sve bude po zakonu, posebno nam je draga pred svaki prvi u mesecu, valjda je jasno zašto. Prvi član našeg biroa, od koga smo se zaovek oprostili, je Milica Lučić-Čavić, a provela je sa nama sve ove godine nešto samo malo manje od jubilarne dve decenije. Kažu da je bilo najlakše raditi kada je ona bila na čelu redakcije, da ne zameri sadašnji šef biroa, zahtevni Sloba Kostić, koji je sada na onome što se nekada zvalo privremenom radu u inostranstvu. Pozdrav od beogradske ekipe Radija Slobodna Evropa. Iako su građani Crne Gore praktično od početka emitovanja programa Radio Slobodna Evropa bili u prilici da se informišu o događanjima u regionu, uvođenje polusatne emisije o događajima u Crnoj Gori učinilo je da se Radio Slobodna Evropa približi slušalcima i postane više od izvora, stvarajući javno mnjenje. Iako smo prošli mnoga turbulentna vremena, od NATO intervencije, preko desetina izbora i referenduma, ispostavilo se da je i put ka društvu evropskih država pun izazova za crnogorsko društvo, kao što su organizovani kriminal, korupcija, nepotizam, ugrožavanje slobode medija. Već 14 godina, svakoga dana u 13 sati i 30 minuta preko talasa 15 lokalnih stanica, Slobodna Evropa, ili kako slušalci često kažu strana, a naša radio stanica, s lica mjesta bilježi, informiše i analizira crnogorsku stvarnost, znajući da je dobro informisano stanovništvo uslov svake demokratije. Kad radio slavi 20 godina, slavim 20 godina minus 1 dan, jer sam počeo raditi taman 1. veljače 1994. Imao sam sreću raditi sa starijim kolegama profesionalcima i nadam se da je barem nešto od njihovog umijeća i znanja prešlo na mene. Ima li rezona
a radite ovdje za Radio Slobodnu Evropu sada kada je Hrvatska u Europskoj uniji, to već 7 mjeseci. Ima, po mom mišljenju, i to iz niz snažnih razloga. Prvo, susjedi su susjedi. Drugo, dijelimo sa susjedima niz stvari dobrih i loših. Treće, Hrvatska ima neke iskustva koja susjedima mogu i trebaju pomoći i idemo im to prenijeti. Zatim, idemo sve napraviti da izvještavanje iz susjedstva za susjede ne bude podhranjivanje predrasuda i ne bude u funkciji bilo koje dnevne politike sa ove ili one strane granice, nego da, ako ikako moguće, bude što više u interesu građana. Program za Hrvatsku ugašen je prije 10 godina. U međuvremenu je Hrvatska postala punopravnom članicom Europske unije. Umjesto redakcije, događanja u Hrvatskoj pokrivaju dva dopisnika. Kolega Eni Zević i ja. On dnevno, ja više reportažno i tematski. Radimo od kuće, sami snimamo, sami montiramo, sami se mučimo s tehnikom. Naravno da nam nedostaje ona redakcijska kava i bistrenje mišljenja i informacija, ali uredništvo u Pragu obavlja glavni posao i, kako u šali kažem, negdje nad Ljubljanom susrećemo se u toj dvosmjernoj komunikaciji, uvijek s pitanjem je li to zanimljivo i slušateljima izvan granica Hrvatske. 90-ih su nas mnogi smatrali stranim plaćenicima i državnim neprijateljima, ali i priznavali da nas traže na kratkim valovima jer su željeli čuti i onu drugu stranu. Danas smo manje slušani, ali puno više čitani. Web stranica je učinila svoje. Jako puno anketiram građane, razgovaram s ljudima, obično pitaju za koga je to. A kad odgovorim, Radio Slobodna Europa, američki radio na internetu. Oni zasićeni politikom, umorni od tranzicijskih tegoba, često u šali ili poluironiji uzvrate Slobodna Europa. Ajde da je bar netko slobodan. Sarajevski biro Radija Slobodna Evropa može se reći da je preteča multimedije. Zašto? Zato što svakog petka, baš u ovom studiju, snimamo televizijsku emisiju TV Liberty. Ona je počela da se emituje još 1996. godine, kad nije bilo ni naznaka multimedije u Radiju Slobodna Evropa. Do sada smo uradili preko 900 emisija. Dobrodošli program Liberty televizije. To je program koji pripremaju novinari Radija Slobodne Evrope. Nije loše. Očajno je zapravo. Šalim se. Dobar prilog. Biće ovo odličan Liberty. Gospođo Bilić, ovdje ide Đugum sa Radio Slobodna Evropa. Šta radiš, Kalimović? Joj, sljedeća infinicija, smrzla sam se, sad i posmo čekali zapad. Ovo je Radio Slobodna Evropa. Slušate program za Bosnu i Hercegovinu. Moje ime je Mirna Sadiković i želimo vam dobar dan iz Sarajevskog studija. Šta radite? Evo, glumim urednika. Evo, ovo vrijeme i ovaj telefon, obično u ovo doba, služi za to da se dogovaram sa dopisnicima oko posla. U ovom danu ovaj telefon služi
da bi se dogovorio sa dopisnicima oko proslave. Svi s kojima sam danas razgovarao vrlo rado su prihvatili da o svom trošku dođu i da zajedno obilježimo 20 godina Radija Slobodna Evropa. Ovo je multimedijalni kutak Sarajevskog biroa Radija Slobodna Evropa. Gotovo svakog dana novinari Sarajevskog biroa snime i montiraju po jedan prilog. Ja sam najmlađi član ove redakcije. I ja sam ovdje među mlađima u ekipi, ali to je manje bitno. Bitno je da kažem da na mjestu iza mene se svaki dan kreira program za Bosnu i Hercegovinu sa početkom u 15 sati. Ne. Sve je počelo prije 16 godina. Radio 27, zajednički program radio stanica Bosne i Hercegovine i Radija Slobodna Evropa 98. I evo nas, sve do danas smo tu. Ja ste puno. Tu program ide, jel? Pa to i skorije namijenja stvar. Ovo je jutarnja emisija Radio Slobodna Evropa i BH radio stanica Radio 27, sat je 8. Ovaj petak nalazi se pod rednim brojem 31 mjeseca januara. Ja sam Leila Omeregić-Čatić i želim vam dobro jutro iz Sarajeva. Pred nama je sat vremena druženja, a na početku emisije, kao i obično, prvo ćemo čuti vijesti. Ubi ćemo napraviti drastičnu selekciju, kako bi sve mogli pokriti. A prije nego što mi je počnemo raspoređivati, da ovaj naš video završimo i da mahnemo Mariji za video. Na dobro raspoloženje u Sarajevu trebalo bi odgovoriti jednako dobrim raspoloženjem i u Pragu, te odmahujemo našim kolegama u biroa u Sarajevu. Da, i da ne zaboravim, obavezno pogledajte, dragi slušaoci i gledaoci, sljedeće izdanje televizije Liberty. Čula sam iz pouzdanih izvora da se pojavio Vučko na ulicama Sarajeva uoči godišnjice olimpijskih igara. Ima 90 godina, jako je star, ali ima misiju. Čuo sam ja to, a uverit ću se na našoj internet stranici, to budite sigurni, što i vama preporučujemo. No, multimedijalno. O tome su govorile kolege iz Sarajeva. Multimedijalno je ona ključna riječ koja je zapravo promijenila sve pojavom interneta. Promijenila je samo onaj karakter, standarde koji je imao svaki medij ponaosob. Sada više nije sve onako podijeljeno. Naprimjer, novine i radio imaju televiziju, odnosno video. A televizija, ona više ne zahtjeva da to bude čista slika, čist ton, koristi Skype. Dakle, multimedijalno, internet stranica našeg radija koja ima adresu www.slobodnaevropa.org, da se i mi multimedijalno predstavimo. O tome sve zna Nedim Dervišbegović. Internet je nešto mlađi član Balkanskog servisa Radija Slobodna Evropa, ali u proteklih 18-19 godina postao je ravnopravan član. Od mnogih koji su zaslužni za to izdvojio bih Mensura Čamu, koji nažalost više nije s nama, dugogodišnjeg urednika koji je sebe čitavog ugradio u njen razvoj. Razvoj interneta i multimedija u Balkanskom servisu Radija Slobodna Evropa naravno pratio je strelovit tehnološki razvoj ovog najmlađeg medija. Pa je tako od početnih tekstova, poneke fotografije ili audija, danas čitatelju mogućnosti da prati živi ili snimljeni radio program, pogleda fotogalerije ili videa ili prati događaje uživo putem internet televizije. 1.600.000 posjetitelja na našoj stranici u protekloj godini, kao i desetine hiljada onih koji nas prate putem društvenih mreža, dokaz su da bez obzira na mediji, dob, spol, mjesto boravka, zanimanje ili interes, sadržaj i programi Radija Slobodna Evropa uvijek imaju svoju vjernu publiku. Neki od naših programa traju 20 godina ili skoro toliko. U ovom trenutku predstavit ćemo vam jedan od takvih programa, a to je Dnevnik Radija Slobodna Evropa. U ovih skoro 20 godina javne ličnosti u regionu vodili su zabeleške onome što se na svakodnevnom nivou događalo u njihovim životima i životima društava u kojima se nalaze. O svemu opširnije govorit će Mirjana Rakela.
Dnevnik je posebna radijska forma, nešto između osobnog i javnog. Pokušali smo pred mikrofon dovesti ljude raznih profesija iz raznih država bivše Jugoslavije, ljudi različitih i političkih uvjerenja. Do sada je napisano 996 dnevnika i pisali su između ostalih bivši hrvatski predsjednik Stjepan Mesić. S njime smo i počeli 95. godine. Među dnevničarima su bili i pokojni premijer Srbije Zoran Đinđić, Ivica Račan. Bilo je tu još mnogo novinara, režisera, glumaca, pisaca i naravno i običnih ljudi, izbjeglica koji su svoje dnevničke zapise objavili u programima Radija Slobodna Evropa. Prvih 5 godina dnevnika izašlo je u knjizi Dnevnici. Nadamo se da će i u sljedećih 10 godina biti još dobrih dnevnika, jer pojavljuju se neki novi klinci na prostorima bivše Jugoslavije, sjajni pisci koji su uvijek dobrodošli u programu Radija Slobodna Evropa. Mislim da je dovoljno samo reći Most Radija Slobodna Evropa, pa da svi imate istu asocijaciju. Omer Karabek, dijalog čak i među najljućim neprijateljima. U današnjem Mostu razgovarat ćemo, eto, tako se danas snima Most. Znači, imamo video verziju, imamo radio verziju, imamo štampanu verziju koja se objavljuje na internet stranici Radija Slobodne Evrope. A u jeku rata, aprila 1994. godine, kada je krenuo Most, bilo je to vrijeme kada su sve telefonske pa i druge veze bile pokidane. Mi smo morali upotrebiti 1000 načina da dođemo do nekakvog satelitskog telefona da bismo spojili recimo sagovornika iz Sarajeva i Beograda. Moram da kažem da smo u to vrijeme i sami sumnjali da li je uopšte moguće u vrijeme rata praviti takve jedne dijaloge. Postavili smo pitanje da li je uopšte moguće da čovjek kome granate padaju oko kuće u Sarajevu, koga vreba snajper, razgovara sa nekim iz Beograda gdje su sjedili ljudi koji su ismislili taj scenario. Međutim, mi smo pokušali i pokazalo se da to može, da na prostoru bivše Jugoslavije ima ljudi koji su spremni da razgovaraju i o najosjetljivijim pitanjima o kojima nema apsolutno nikakve saglasnosti. Do sada je snimljeno preko 800 mostova i u njima je učestvovalo preko 1500 sagovornika. Dijalozi koji su vođeni u Mostu objavljeni su u dve knjige. U prvoj knjizi, koja nosi naslov Most dijaloga, objavljeno je prvih 100 ratnih dijaloga, a u drugoj knjizi, njen naslov je Dijalog na buretu Baruta, objavljeni su srpsko-albanski dijalozi. Kad smo radili Most, uvek smo se rukovodili devizom bolje je 1000 dana pregovarati nego jedan dan ratovati. Tako je i danas. Izdavaštvo. Iz ove kuće izašle su i mnoge knjige u pokušaju da se analizira uticaj lokalnog na globalno i obratno. Bili su to ambiciozni pokušaj objašnjavanja onoga što se događa ne samo na Balkanu. O tome u narednim minutima govori autor i kolega Dragan Štavljanin. Osim svakodnevnog praćenja najvažnijih događaja i njihove analize, Radio Slobodna Evropa je realizovao i nekoliko velikih multimedijalnih projekata iz kojih su proistekle i knjige. Tako je kolega Vlado Zinović nakon projekta Dok je sve spao, međunarodna zajednica i rat u Bosni realizovao još jedan veoma značajan projekat Al-Qaida u Bosni i Hercegovini, mit i stvarnost, iz kojeg je proistekla i istoimena knjiga 2007. godine. Vlado je inače sada profesor Fakulteta političkih nauka u Sarajevu. Potom sam ja 2008. realizovao multimedijalni projekat Hladni mir, Kavkaz i Kosovo, iz kojeg je proistekla knjiga istoimenog naziva. Reč je o sličnostima i razlikama između Kosova i zamrznutih sukoba na Južnom Kavkazu. Prošle godine je izašla knjiga Nenada Pejića, programskog direktora Radija Slobodna Evropa, Isključi TV i Otvori oči.
Reč je ne samo o lucidnoj analizi uloge televizije, na primjer u televiziji Sarajevo, već i neposrednom i veoma dragocenom svjedočanstvu neposrednog učesnika. Naime, Nenad je uoči na početku rata u Bosni bio glavni urednik ove televizije. Krajem prošle godine izašla je još jedna moja knjiga, Balkanizacija interneta i smrt novinara ka post internetu i post novinarstvu. Obično knjige nastaju sa izvesnom vremenskom distancom da bi autor mogao da sagleda sve relevantne izvore. Međutim, pomenute knjige su nastajale dok su određeni procesi još trajali, što je skopčano sa rizicima, ali istovremeno to je veoma dragoceno dokumentarno svjedočanstvo za buduće istraživače koji budu analizirali ovo naše veoma turbulentno vreme. U svaki rođendan idu i čestitke. Ove naše su nešto specifičnije od ostalih, zato što uz čestitku imamo i analizu našega rada. Izdvojili smo neke koje su upečatljive. Istoričarka iz Beograda Latinka Perović piše da je za nju Slobodna Evropa bila i ostala mjesto na kome se sa terena opore realnosti raskrinkavala vladajuća laž. A naš slušalac koji se predstavio kao Saša 73 kaže da nas redovno sluša od 96. godine i da smo mu sada potrebniji nego ikada. Ja ću dodati još ono što nam je poručio profesor filozof iz Banja Luke Miodrag Živanović. On kaže, Radio Slobodna Evropa skoro da se prihvatio nemoguće misije, ali ta misija ipak dala rezultate. A crnogorski istoričar akademik Šerbo Rastoder poručuje, želim da kažem da jubilej i nije toliko važan za samu Radio Slobodna Evropa koliko je važan za slušaoce na Balkanu, kojima je ova stanica bila poželjna i nezaobilazna terapija unutar haosa. Ostale čestitke koje su stigle na našu adresu možete pronaći na našoj internet stranici. Priča o Slobodnoj Evropi je priča o nezavisnom novinarstvu. Ja moram reći da na svom radnom mjestu nisam baš sasvim nezavisna. Najprije sa zida me gleda Vaclav Havel, koji je cijeli svoj život posvetio ljudskim pravima, posvetio slobodi govora, posvetio slobodi medija. Vaclav Havel je često imao običaj, da on je uvijek bio optimista i govorio je o tome da i kad je imao najveće probleme kao predsjednik Čehoslovačke, a kasnije i Češke, uvijek je vidio svjetlo na kraju tunela. Međutim, kada je negdje pred kraj života bio upitan o demokraciji, on je rekao, vidim tunel na kraju svjetla. Ja bih htjela da parafraziram njegovu misao zbog toga što se meni čini da kad je riječ o medijima u državama koje mi pokrivamo, mislim na Bosnu i Hercegovinu, Srbiju, Kosovo, Makedoniju i Crnu Goru, u svim tim našim zemljama, čini mi se, kad je riječ o slobodi štampe, da uvijek vidim tunel na kraju svjetla. Mi smo jedini radio koji svoj program koncipira tako da bi jednog dana mogao da se zatvori. Naime, onog trenutka kada sve naše države u regiji budu imale takve javne servise koji se mogu zvati javnim servisima, neće biti više razloga za Radio Slobodnu Evropu. Ja lično jedva čekam taj moment. Onda ću moći da pokupim svog Havela i da idem kući. Vidjeli ste poruku Gordane Knežević, naše direktorice. Mislim da ima potpuno smisla, pošto je Miloš naš najnagrađivaniji novinar našeg servisa, da tebe pitam, gdje ti vidiš ulogu našeg programa, dakle Radija Slobodna Evropa, danas na Balkanu? Najprije treba reći da Radio Slobodna Evropa, gledano barem iz perspektive Srbije, odakle ja da tako kažem delujem, apsolutno neophodna. Pre svega, ukoliko govorimo u kontekstu onoga što bismo mogli nazvati edukacijom, dakle podstaći javnost, podstaći čak i samog pojedinca da razmišlja o tim civilizacijskim vrednostima koje podvodimo pod termin zapadne demokratije, koje mi pokušavamo da afirmišemo. To su prava manjina, prava posebnih grupa, apsolutno i pre svega antifašizam. Na Balkanu je to naravno skopčano sa okolnostima u kojima smo mi živjeli u 90-im, što znači da negde akcenat u našem programu i dalje ostaje sagledavanje odgovornosti za tu užasnu prošlost u 90-im. Svakog ponaosob unutar sebe. Da objasnimo sami sebi i čitavoj javnosti kako se dogodilo da se survamo u taj ambis iz koga je u 20 godina ne uspevamo da se izvučemo. Ne mogu ništa dodati. Stvarno si sve obuhvatio, sve si rekao. I nekako se uvijek složimo. Da. I ostalo nam je, dragi naši gledaoci u ovom slučaju, jel, da se oprostimo s vama u ovom video izdanju našeg radijskog programa. Bili smo s vama 20 godina. Profesionalno, ali ja se prije svega nadam ljudski. Za kraj smo vam ostavili poruku Kevina Kloza, predsjednika ove kompanije, ali prije nego njega vidite, Miloše, da se mi pozdravimo s našim
slušaocima, gledaocima, čitaocima. Dakle, svako dobro. I s vama su u Pragu bili, ćeš se sam predstaviti. Miloš Teodorović. I Sabina Čavaravdić. I'm delighted to be able to say happy anniversary to the Balkan Service on its 20th birthday. Drago mi je što mogu da čestitam 20. godišnjicu Balkanskom servisu. Ovaj program osnovan je 1994. prije tačno 20 godina, mnogo godina nakon što je Radio Slobodna Evropa planirao takav servis. Već 20 godina ovaj servis se, koristeći sve jezike koji se govore na Balkanu, obraća publici, milionima slušalaca do kojih je doprao s temama koje su ključne za svakodnevicu. Pažljivi, promišljeni i slušaocima privrženi glasovi govore o problemima koji se odnose na dane i godine proteklog perioda od 20 godina. Ovaj servis vođen je ciljevima visokokvalitetnog i nezavisnog novinarstva, koje se zasniva na činjenicama, pažljivoj provjeri autentičnosti izvora i informacija, i cilj mu je pružanje visokokvalitetnog programa za slušaoce diljem Balkana. Vjerujem, a proveo sam čitav život baveći se novinarstvom, da ovakva vrsta novinarstva koje se zasniva na činjenicama, bez obzira da li se radi o ljudskim pričama, problemima, kontroverzama, konfliktima, sporazumima, o izazovima i greškama s kojima se društva svakodnevno suočavaju, jeste pravi put koji vodi ka samostalnosti, ka otvorenom društvu i individualnim slobodama, prije svega slobodi govora, okupljanja, vjerskim slobodama i slobodama na prigovor koje su osnova funkcionisanja društva. Prema tome smatram da je nezavisno novinarstvo zasnovano na činjenicama koje se obraća najširem spektru ljudi veoma važno za stvaranje demokratskog i slobodnog društva. We believe that journalism, fact-based, independent and aim. Zahvaljujemo vam što ste nas slušali, što ste bili dio naše zajednice. Zahvaljujem izvrsnom auditorijumu širom Balkana koji nas sluša uprkos tome što je suočeno sa mnogim poteškoćama svakodnevice, kao i sa problemima iz prošlosti, pa i sa problemima budućnosti koji od nas zahtijevaju da odgovorimo na izazove koje nose promjene i evolucija našeg društva i konkurencija sa drugim državama. Mi vjerujemo da je novinarstvo za koje se zalaže Balkanski servis Radija Slobodna Evropa odgovor za našu osnovnu težnju, težnju ka stvaranju slobodnog društva. Hvala vam i čestitam našem servisu i radujemo se mnogim narednim godinama u kojima ćemo vas slušati i služiti vam onako kako najbolje znamo. Hvala svima mnogo. Serving you and listening from you and hearing from you how we can best do our service to you all. Thank you very much.